Prva poslanica Jovanova, četvrta glava. Duhove treba provjeravati. Dragi moji, ne verujte svakom duhu, nego provjeravajte duhove jesu li od Boga, jer su mnogi lažni proroci izašli u svet. Po ovome poznajte Božjeg duha. Od Boga je svaki duh koji ispoveda da je Isus Hristos došao u telu i svaki duh koji ne ispoveda Isusa nije od Boga i to je antihristov duh za koga ste čuli da će doći i sad je već u svetu. Vi ste dečice od Boga i nadvladali ste ih, jer je veći onaj koji je u nama nego onaj koji je u svetu. Oni su od sveta, zato govore od sveta i svet ih sluša. Mi smo od Boga. Ko pozna Boga, sluša nas. Ko nije od Boga, ne sluša nas. Po tome poznajemo duha istine i duha prevare. Bog je izvor ljubavi. Dragi moji, volimo jedan drugoga, jer ljubav od Boga i svako ko voli Boga rođen je, poznaje Boga. Ko ne voli, nije poznao Boga, jer Bog je ljubav. Potom se pokazala Božja ljubav prema nama, što je Bog poslao u svet svog jedinorodnog sina, da mi njime živimo. Ljubav je u ovome. Ne da smo mi zavolili Boga, nego je On zavolio nas i poslao svoga sina kao žrtvu pomirenja za naše grehe. Dragi moji, ako je Bog tako zavoleo nas, i mi smo dužni da volimo jedan drugoga. Boga nikad niko nije video. Ako volimo jedan drugoga, Bog ostaje u nama i njegova ljubav je savršena u nama. Po tome poznajemo da ostajemo u njemu i on u nama, što nam je dao od svoga duha. I mi gledasmo i svedočimo da je Otac poslao Sina kao Spasitelja sveta. Ako ko ispoveda da je Isus Sin Božji, Bog ostaje u njemu i on u Bogu. I mi smo poznali i verovali u ljubav koju Bog ima prema nama. Bog je ljubav i ko ostaje u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog ostaje u njemu. Ljubav je kod nas došla do savršenstva u tome da mi imamo pouzdanje na sudnji dan, jer kakav je On, takvi smo i mi na ovom svetu. U ljubavi nema straha, nego savršena ljubav izgoni strah, jer strah ima kaznu, a ko se boji nije došao do savršenstva u ljubavi. Mi volimo zato što je On prvi zavoleo nas. Ako ko kaže, volim Boga, a mrzi svoga brata, laža je, jer ko ne voli svoga brata koga je video, ne može voleti Boga koga nije video. I ovu zapovest imamo od njega, ko voli Boga, da voli i svoga brata.